Još nedostajao ognjen do savršenstva, da vidimo što je on odlučio vama, dragi gledatelji, i nama pokazati za kraj emisije. Dobro jutro još jednom. Evo nas ovaj puta u zgradi HEP-a u Koranskoj ulici kako bi promovirali još jedan zanimljiv projekt. Riječ je o projektu HEP srijedom na struju. O čemu se zapravo radi zna moj jutrošnji sugovornik Domagoj Puzak. Dobro nam jutro. Dobro jutro. Danas svi oni koji se nađu na Zrinjevcu u 11 sati moći će vidjeti jedan zanimljiv projekt koji je HEP pokrenuo. O čemu se radi? Radi se o tome da je dosta bitno trenutno popularizirati e-mobilnost u Hrvatskoj, odnosno proširiti priču o električnim vozilima, ali i o infrastrukturi za punjenje električnih vozila, tako da smo na jedan zanimljiv način spojili staro i novo i jedan old-timer iz ko zna koje godine preradilo električno vozilo, dakle u ekološki prihvatljivo vozilo, ali osim toga imamo i trenutno aktualna vozila u našem voznom parku, pa ćemo s jednim probati pokazati građanima i turistima našim o čemu se točno radi. Projekt je već započeo i već ste nekoliko punionica otvorili u Republici Hrvatskoj. Gdje točno? Da, LM punionica u Hrvatskoj ima 20-ak, što u trajnom pogonu, što trenutno u probnom radu. Krenuli smo s Koprivnicom koja je imala jedan zanimljiv europski projekt i sufinanciran iz Europske unije za nabavku vozila i edukaciju stanovnika. Tamo smo postavili čak 5 punionica, s tim smo krenuli, nakon toga smo se proširili po ostatku Hrvatske, Osijek, Varaždin i trenutno smo recimo u fazi da i ostala regionalna središta pokrijemo sa tom infrastrukturom, da na neki način pokrijemo i riješimo situaciju kokoš i jaje i da dosegnemo kritičnu točku u kojoj će ljudi shvatiti da se to oko nas već događa. Danas, dakle, na Zrinjevcu bit će i probna vožnja ovog T-modela kojeg ste spomenuli, od Zrinjevca do Tomislavca i natrag. Na taj način, dakle, promičete ovaj cijeli projekt. Planirate ga i širiti? Naravno da se planira širiti, najbitnije od svega je, mislim na kraju krajeva Hrvatska ima i potrebu zbog europske direktive raširiti tu mrežu javnih punionica, tako da ljudi nemaju samo mogućnost voziti se po gradovima, nego moramo i međugradsku vožnju osigurati i turističku rutu, naravno pokriti sa brzim punionicama, znači autoputeve, tako da u dogledno vrijeme se nadam da će cijela Hrvatska biti pokrivena, da ljudi mogu nesmetano ići od grada do grada. Sad, ovdje imamo jednu malu kratku demonstraciju. Ovo je jedan od uređaja koji se postavlja, dakle, u hrvatskim gradovima. Kako to radi? Dakle, ovo je jedna takozvana master stanica. Mi ovdje imamo za 8 automobila za istovremeno punjenje za 8 vozila. Ovo je master stanica na kojoj upravljamo s ovim wall boxovima koje vidite na zidu. I ovaj auto ćemo spojiti na ovaj jedan wall box i ovdje ćemo ga pokrenuti tako da se vidi da se svaki auto može na neki način puniti. Da, idemo se vidjeti kako to u praksi izgleda. Dakle, nema rezervara za gorivo. Nije rezervar, nego je priključak, standardiziran priključak koji bi sva vozila se trebala, na neki način bi se trebala moći puniti na istoj infrastrukturi da ti priključci budu standardizirani. Tako da... I sad odemo do punjača. Dakle, ovdje kod vas u garaži ih ima nekoliko vozila koje ste već pripremili, a ovako standardno izgleda, dakle, i po hrvatskim gradovima. Evo ga. I to je otprilike to. Ključen je, tu samo ćemo mu reći start i on će se u biti početi puniti i to je to. Koliko se ovaj automobil puni? Ovaj automobil se na ovoj tehnologiji koju ovdje imamo puni između sat vremena i 4 sata, tako da je recimo najpogodnije da se puni preko noći, a punionice koje se planiraju staviti po autoputu, naravno da će to napraviti za nekih 20 minuta. Dobro, mi ćemo sad odpojiti i krenuti s ovim vozilom, malo se provozati. Dajte vi, da ne bi ja nešto strgao. Evo, dakle, toliko od nas. Sješćemo sada, dakle, u ovaj električni automobil i provozati se njime. A vas sve, dakle, još jednom pozivamo da dođete na Zrinjevac danas početkom u 11 sati i vidite kako to u praksi izgleda, da ne budem samo ja. Domagoj, idemo ravno. Opa, toliko od nas. Pozdrav. Vremena. I što najbolje svega što se ovaj automobil ne čuje, jel da? Ništa se ne čuje, to je njegov paljak, da smo Windows upalili. Ja ću sad, neću biti prekršen zakon, da se vidi znak pa da ne bi bilo, moramo ići onda unuda. Može, super.